Bruka, braće i sestre, imamo još dve nedelje posta do praznika Vaskrsenja Hristovog. Zapravo još jednu nedelju posta, što je četrdesetnica, i još sedam dana velike nedelje. To su dani stradanja Hristova. I evo u petu nedelju posta sam Sin Boži nas obaveštava šta mu predstoji. On govori o sebi kao Mesiji, ali u isto vreme pokazuje da Mesija nije onakav kakvi su ga očekivali članovi izabranog naroda. Naime, oni su očekivali da Mesija, Spasitelj, bude ili neko iz roda Davidovog, iz carskog roda, koji će doći kao moćan i veliki vladar, koji će pokoriti sve narode sveta pod noge izabranog naroda Božih, koji su pod noge jevrejskog naroda. Tako da će uz vladavinu tog moćnog cara vladati jevrejski narod, izabrani narod drugim narodima. Postojala je druga teorija, a to je da je Mesija, to je Spasitelj, trebao da dođe iz svešteničkog roda. I ova teorija zapravo ima isti smisao, samo drugačije konture. Naime, taj prvosveštenik koji bi bio poslan od Boga kao i prethodni car, trebao je da bude prvosveštenik svih naroda, da on bude onaj koji će duhovno pokoriti ostale narode, a u njegovoj vladavini opet bi učestvovali članovi izabranog naroda. I evo paradoksa gde imamo jedno, kako se kaže u jeziku vere i bogoslovlja crkve, mesijansko mesto. Imamo mesto gde sam Gospod govori o sebi kao Mesiji, kao Spasitelju. Ali niti sebe predstavlja kao budućeg vladara sveta, niti kao budućeg prvosveštenika sveta, nego govori o svome stradanju, onome što ga čeka kada uđe u Jerusalim. I svi znamo da su ga najpre svi s radošću očekivali, govoreći mu Osana, jer su zaista mislili da je on budući vladar sveta, bilo duhovni, bilo vojni, bilo car od ovoga sveta. I zato su ga pozdravili kličući Osana. Međutim, vrlo brzo, posle samo nekoliko dana, shvativši da se ovde radi o unutarnjoj duhovnoj revoluciji, ne o izmeni spoljašnjih kategorija postojanja, nego o izmeni svoga duhovnog stanja, poretka u sebi, gde će umjesto samoljublja i gordosti vladati, gde će se zacariti ljubav, gde će umjesto isključivosti i mržnje, animoziteta u odnosu na drugog, zacariti se spremnost da u sebi, u svome srcu prihvatimo svakog čovjeka kao svog bližnjeg, da budemo spremni da se raspremo za njega. Gospod, dakle, sam razbija logiku iščekivanja i onih koji vole čuda i onih koji svoj život temelje na raciju, na logici ovoga sveta. A Hristos, kako kaže apostol Pavle, jednima je sablazan, drugima je ludost. On dolazi da se raspe, ali ne da bi raspevši se afirmisao besmisao postojanja, nego da bi raspinjući se za ovaj svet, umirući u ljudskoj prirodi, iznutra tu prirodu preobrazio, iznutra pobedio neprijatelja ljudske prirode,
neprijatelja koji se zove smrt i svojim vaskrsenjem darovao život i postavio novi poredak kojim je ispunjeno i evanđelje. A i ovde direktno vidimo i drugi paradoks. Prilaze mu dvojica učenika i traže da jedan sedne, dvojica učenika po imenu Jakov i Jovan, koji su bili sinovi Zavedejevi, i traže da jedan sedne s jedne strane, drugi s druge strane Gospodnje, jer su smatrali da su kroz podvig, kroz veru dostojniji od drugih, što se i nama u toku posta često dešava. Posteći i podvizavajući se mislimo da smo bolji od drugih, da nam zapravo pripada mesto u blizini Božjoj, da je maltene Bog dužan da nas afirmiše i potvrdi i prikaže pred svetom kako smo mi veliki. I Gospod naravno upućuje pouku i poruku da nema tog podviga, nema tog našeg napora koji nas može udostojiti bilo kakve vrednosti i bilo kakvo udostojanstvo, sve je dar Boži. A ostali učenici, videvši ovu dvojicu, reagovali su duhom na isti način, iako spolja naizgled drugačije. Oni su se ljutili zašto ova dvojica traže da budu dostojni levog i desnog mesta, to jest mesta sa leve i desne strane Gospodnje, zato što su mislili da to njima pripada. I sve to skupa Sin Boži Isus Hristos obesmišljava. Kaže, ko hoće da bude prvi, treba naravno i da posti, da se moli, da neguje u sebi sve vrline bogodolične evanđelske. Ali iznad svega i pre svega da bude spreman da jeste poslednji, da služi, kao što je i on služio i poslužio svet. Nažalost, i ljudska priroda pala nosi u sebi sklonost, a naročito naš moderni čovek, čovek postistine koji sve relativizuje, nije spreman da bude ne poslednji, neće ni drugi da bude, hoće uvek prvi. Nije spreman da posluži, iako posluži i te kako to upisuje u račun. I maše tim papirom, i maše onim što je učinio za druge. A time se samo pokazujemo kao i nezreli i nedostojni imena hrišćanskog, nedostojni čak i imena nosilaca ikone Božije. Zato, braćo i sestre, slušajući reč Hristovu, neka bi nam Gospod dao pre svega spoznaje, samopoznanja, da budemo svesni da smo šta god činili nedostojne sluge Božije, a s druge strane da nam da snage da upoznajući sebe budemo spremni uvek svima i svakome da služimo. Jer samo tako će blagodat Božija koja jeste u nama otkrivati nam Sina čovečijeg i Sina Božijeg, sa kojim, ako se srećemo ovde, sigurno je da ćemo se susreti s njim i u večnosti slaviti njega zajedno sa Ocem i Duhom Svetim u vekove vekova. Amin.